Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin was salatu was salam ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Draga braćo i drage sestre, nastavljamo sa kratkom biografijom jednog od ashaba kojem je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem još za života zagarantovao džennet u čuvenom hadisu u kojem je spomenuo 10 osoba koje će ući u džennet, a bili su još uvijek živi njegovom vremenu. Ta osoba ili taj ashab o kome ćemo večeras progovoriti u jednoj kratkoj biografiji jeste Talha ibn Ubejdillah, koji je bio učenik, drugi pomagač Božjem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i koga su ashabi prozvali Sofo Uhuda. On je bio 8. po redu koji je primio islam. Primio je islam na poziv Ebu Bekra radijallahu anhu. Bio je prvi među prvima u džihadu. Davao je sve na putu džihada. Da Allahova riječ, da Allahova dželešanu riječ bude gornja. Davao je sve od sebe da se sačuva poslanik alejhi selam i da dostavi emanet islama. Bio je prvi u činjenju dobra, pa je zato tako i prozvan Talha ili Talhatul Khair, Talha dobri ili dobra, Talhatul Džud, Talha plemeniti, dobri plemeniti, dakle, tako je prozvan, zato što na putu islama nije žalio ni sebe ni svog imetka. Bio je prvi u traženju šehadeta. Šehadeta, odnosno da veseli na Božjem putu kao šehid. Poslanik alejhi selam mu je posvjedočio da je to šehid koji hoda po zemaljskoj kugli. Dok je bio živ, rekao je, eto ako hoćete da vidite šehida živog, još eto to je taj čovjek. Dakle, bio je šehid koji još hoda po zemlji među ljudima i prozvat je Soko Uhuda zbog toga što je pravio čuda na Uhudu, u bici na Uhudu. Bio je to oštrauman dječak koji je odrastao, postao iskusan u životu i životnim problemima. Pripovijeda se kako je on primio islam. Kaže, evo ovako on to objašnjava, se eleni rahibun min Basra fi Šam an zuhuri nebijin ismuhu Ahmed, fakult men Ahmed. Kaže, pitao me jedan rahib, dakle jedan sveštenik, kršćanski u Basri, gore u Siriji negdje, sadašnjem Iraku. Kaže, pitao me je o pojavi Božijeg poslanika kome je ime Ahmed. Pa sam mu rekao, kakav Ahmed? Ko? Šta? Kale ibnu Abdillah ibn Abdil Mutallib, ahiru l'Enbija, jahrudu min Mekke. Pa mu je rekao taj pobožnjak, taj pop kršćanski, kad ga upitao, koji je Ahmed, kakav Ahmed, nisam ja čuo za Ahmeda, kakav Ahmed, kaže, to je Ahmed, sin Abdullahov, koji je opet sin Abdul Mutallibov, koji je zadnji Božji poslanik i bit će poslan u Mekki. Faharedtu musrijan hatta kadimtu ila Mekke. Kaže, Talha, kad sam to čuo od njega, pojurio sam odmah gore iz Iraka i Sirije, pojurio sam prema Mekki. فَعَلِمْتُ أَنَّ مُحَمَّدًا وَإِسْمُهُ أَحْمَدَيْدًا قَدْ بَعَثَهُ اللَّهُ رَسُولًا. I kaže, kada sam došao, kaže, već je bio Božji poslanik poslan kao poslanik, kaže, bio to Muhammed ibn Abdillah, a njegovo ime također je Ahmed. Naime, Ahmed i Muhammed su isto ime, u stvari od istog korijena, od istog glagola, kaže, i taj čovjek sa tim imenom već je bio poslan kao Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem.
Dakle, Talha, koji je čuo od jednog kršćanskog sveštenika o pojavi Božijeg poslanika, dakle, ide u Meku i nalazi tog Božijeg poslanika da je stvarno poslan i prima islam. Kur'an obavještava kako je Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem najavio i Isa alejhi selam. Pa se kaže u Kur'anu: "Wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmed." Kako je Božji poslanik Isa alejhi selam govorio da će biti da je on taj koji obveseljava ili donosi radosnu vijest o poslaniku koji će doći poslije mene, kako kaže Isa alejhi selam, a bit će mu ime Ahmed. I dakle, Talha dolazi u Meku i prima islam. To je već na početku pojave islama. Pošto je primio islam preko Ebu Bekra, kaže se da su ga Kurejševići znali mučiti i vezati zajedno sa Ebu Bekrom, pa istim konopcem, pa su zato njih dvojica poznati kao akrani, odnosno jarani, što bismo mi rekli, Ebu Bekir i Talha. Međutim, Talha bio je čak mučen i od svoje majke, koja je bila kjafirkinja, iako je volila svog sina i žalila ga u isto vrijeme, i ona ga je čak mučila i kinila zato što on primio islam zajedno sa ostalim suplemenicima. A on bi znao u sred mučenja, kada je pri sebi smirenog srca, znao bi samo se osmijehnuti istinskim imanom i ostajao je postojan i ponosan musliman, jer je znao sigurno da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem onaj koji je poslan od Allaha dželešanu, i to se uvjerio i od onoga rahiba, odnosno od onoga sveštenika koji ga je gore iz Basre poslao, rekavši mu: "Znaš li ti šta o onome Ahmedu koji je poslan kao Božji poslanik?" On je uzvjerovao istinskim imanom, pa što bi onda slušao nevjernike, kjafire, koji su ga mučili i kinjili? Spas koji su muslimani dočekali bio je spas u hidžri. Jedna od tih hidžri bila u Abisiniju, kao što smo govorili prije. Druga je bila hidžra u Medinu. A Talha čini također hidžru sa porodicom Ebu Bekra i odlazi u Medinu. Ko je bio taj Talha? Da vidimo, kaže, kakav je bio junak Talha na Uhudu. Kaže se da je braneći Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i podbacujući se pod sablje, koplja i strele, zaradio 24 rane na Uhudu. Kaže se da je Božji poslanik na koncu morao da ga iznese iz bitke i nastavio je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa bitkom, odnosno sa borbom. A isti taj Talha gotovo da je iskrvario i još su ga izranjavali po onim ranama koje je već imao kjafiri, nevjernici, pa kaže se da na čitavom tijelu imao je više od 70 rana na koncu kad se završila bitka. Talhina ruka, odnosno prsti, su se osušili nakon te bitke od mnogobrojnih rana, vjerojatno pogađali živce koji su pokretali ruku, i poslanik alejhi selam nakon bitke poslije kaže za Talhu, kaže: "Euđebe Talha", što znači zaradio je Talha. Šta je zaradio? Zaradio je svojom borbom na Uhudu džennet. I Ebu Bekr, njegov drugi sahib, posvjedočio je također da je dan bitke na Uhudu bio dan Talhe.
Talhe koji se borio kao lav, koga su na Uhudu prozvali Soko Uhuda. I taj Talha tražio je šehadet svim svojim srcem, smrt, preseljenje na Božijem putu, taj Soko Uhuda, i uvijek je, kažu, tražio samo prvu liniju, prvi saf. I bio je u borbi zajedno sa Božim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Bio je u svim bitkama u kojima je bio Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Sebe nije štedio, a također nije štedio ni imetak na tom putu. Tražio je šehadet i poslanik alejhi selam ga je na koncu obveselio džennetom i šehadetom. Jednom prilikom Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Men sarrahu an yanzura ila rajulin yamshi ala al-ard وقد قضى نحبه فلينظر الى طلحه." Kaže, ko hoće i kome je drago da gleda u čovjeka koji hoda po zemlji, on je već zavrijedio i završio, kaj neka gleda u Talhu. Wa man sarrahu an yanzura ila shahidin yamshi ala wajhi al-ard falyanzur ila Talha ibn Ubaydillah. Ko želi da pogleda i koga raduje da gleda šehida koji živ hoda po zemlji, neka gleda u Talhu, sina Ubejdillahova. Ebšir ja Eba Muhammed, raduj se oče Muhammedov, rekao mu je Boži poslanik: "Inna Allahe kad gafara leke ma te kaddeme min zembike wa ma te ahar." Tebi Allah oprostio ono što si zgriješio i prije što ćeš zgriješiti. Tako je rekao Boži poslanik sallahu alaihi wasallam tale. Zar ima ljepše, zar ima bolje nego da Boži poslanik nekome reče, obveseli ga i kaže imat ćeš džennet, i kaže mu još usto imat ćeš šehadet, odnosno preselit ćeš kao šehid, i još mu kaže imat ćeš makfiret, imat ćeš oprost od Allaha dželešanu. Zaista takvih nije bilo čak i među ashabima kojima je Boži poslanik tako nešto rekao, osim Talhe. Allah dželešanu kada zavoli nekoga od ljudi, onda ga približi sebi. I o tome se govori u mnogim hadisima. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je Talhi jednom prilikom rekao radijallahu anhu: "Anta fi hizzillahi wa ri'ayatihi ila an talqa." Ti si, kaže, u Božjem čuvanju, Allah dželešanu te čuva i pazi sve do momenta dok ga ne sretneš, dok ne preseliš. Takav Talha je bio havarija ili učenik i pomagač Božjem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Bio je još samo jedan od ashaba na sličnoj deređi, odnosno na deređi tog havarijina. Bio je to Ez-Zubeir. On je bio vrlo, vrlo plemenit. Dijelio je svoj imetak. Kaže se da jednom prilikom odjednom podijelio 100.000 zlatnika, odnosno 100.000 dinara u tom vremenu. A jednom drugom prilikom imao je 400.000 dinara, odnosno zlatnika, i to je podijelio. A spominje se opet da je prodao zemlju i dobio za nju 700.000 zlatnika ili dinara, pa je to zanoćilo kod njega. I on se mučio šta da uradi sa tim, šta razmišljao, na sabahu odnio i podijelio sve. Svakom živom je pomagao. Ako naiđe na siromaha, nije mogao naići siromaha da ga nije Talha pomogao. Čak je bio poslije smrti Božijeg poslanika i nekih ovih ashaba, bio je odredio i Ajši, ženi Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da svake godine ima iz njegovog imetka 10.000 zlatnika da može da živi od toga. Allah dželešanu mu je zbog toga dao beričet u imetku. Pa imao, dolazilo je, imao je, a to Kur'an i nagovještava da onaj ko na takav način zahvali Allah dželešanu, Allah dželešanu će mu samo povećati. La in shakartum la azidannakum. Ako vi Allah dželešanu zahvalite na nijemetima, Allah dželešanu će vam uvećati i povećati. U vrijeme Ebu Bekra, dakle nakon smrti Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, opet Talha ratuje. Ratuje, naime, kada je trebalo ići oni koji su prevjerili i koji se koji su ostavili islam kao murtedi, trebalo je ponovo pobijediti,
natjerati na pokornost, da daju zekijat i tako dalje, da obavljaju one osnovne islamske dužnosti, opet je Talha bio u prvom safu. I u vrijeme Ebu Bekira i u vrijeme Omera ostaje kao jedan od najbitnijih savjetnika, najvažnijih savjetnika za ovu dvojicu halifa. Čak ga Omer radijallahu an ostavlja u onoj komisiji ili u onoj šuri iza sebe da bude jedan od šestorice koji će izabrati halifu ili koji može da bude biran kao halifa. Talha je imao 10 sinova i svi su bili borci slični kao i on i 4 kćeri. Talha i Ez-Zubeir u poznatoj bici kod Džemela ili na Devi, takozvana bitka na kojoj, koja se odigrala nažalost zbog fitneta koji je nastupio među muslimanima između Alije radijallahu anhu sa jedne strane i na drugoj strani Ajše, žene Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Talha i Zubair bili su na strani žene Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I obojica su preselili u toj bici. Talha je pogođen strijelom i iskrvario je, a Ali radijallahu anhu se ražalostio znajući kakav biser među ashabima je poginuo, kakav šehid je preselio. Svi su znali od ashaba za hadisu kome je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je Talha živi šehid koji hoda po zemaljskoj kugli. I znali su i oni koji su ga ubili, odapeli strijelu na njega, da odapinju na šehida. Šehida koji još hoda po zemlji. Takvi su bili ashabi, ashabi kojima je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem još za života obećao džennet. Pa ćemo vidjeti sljedećih noći, inša Allah ta'ala, ako stignemo da damo i kratke biografije ostalih ashaba kojima je Boži poslanik za njihovog života obećao džennet. Molim Allaha dželešanuhu da i mi budemo od onih koji će biti sa njima u džennetu i u njihovom društvu. Amin. Rabbel alamin. Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Večeras je na redu šesta ličnost iz hadisa u kome se nabrajaju ashabi kojima je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem još za života obećao džennet. To je ashab Ez-Zubeir bin el-Awwam, koji je bio sin tetke Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Za Zubeira bin el-Awwama čuli ste i ranije, a u ranoj mladosti bilo je to rijetko nadareno dijete. Imao je poseban odgoj majke, odgoj od koga se htjelo da taj dječak bude čovjek koji može podnijeti mnogo šta, i majka ga je uspjela takvim odgojiti. Majka mu je bila tetka poslanika alejselam, to je Safija bint Abdul Muttalib, a otac mu je bio El-Awwam bin Huwailid, koji je bio brat opet Hatidže radijallahu anha. Sa 16 godina Ez-Zubeir prima islam preko Ebu Bekra radijallahu anha. Čim je primio islam, Ez-Zubeir, koji je bio već u tom vremenu junak, odlazi i obavještava sve Mekelije da je primio islam. Nije se bojao ljudi, jednostavno. Njegovi iz porodice počinju da ga muče, da ga zijete. Amidža ga svezao i mučio, držao ga bez hrane i bez vode. I na koncu, kad su vidjeli da ga ne mogu da slome i da je to džaba da ga muče, pustili su ga na miru.
odlazi u Etiopiju na hidžru. Vraća se u Meku nakon Hamzinog islama i nakon Omerovog islama, kada inače muslimani jačaju, i dolazi kao još jedno pojačanje muslimanima. Dolazi i čuo je da je ubijen Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To nije bilo tačno, ali je čuo tako. Požurio je odmah do svoje sablje, okrenuo po Meki tražiti grupe mušrika, izazivajući ih, i nije se smirio dok nije lično vidio poslanika alejhi selam živa i zdrava. Poslanik alejhi selam, vidjevši ga u takvom stanju, nasmijao se i uputio dovu Allahu dželešanhu za njega i njegovu sablju. Učestvuje sa Božim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u mnogim bitkama. Bio je lavovski borben. Stavljao je žuti turban na glavu u bici i išao na čelo desnog krila. Pripovijeda se da je na bedru bio na desnoj strani, vodio je desno krilo, i bili su na tom krilu i meleci koji su sišli da pomognu muslimanima, a također su, kaže se, imali žute turbane isto kao i Ez-Zubeir. Meleci su ga volili jer ga je Allah dželešanu volio, jer ga je Božji poslanik volio opet. I tu na bedru on se konačno sveti svome amidži koji ga je vezivao na početku njegovog islama, i Ez-Zubeir ga ubija tu na bedru. U samoj toj bici na bedru Božji poslanik vidi jednog jakog opasnog kafira koji je napadao i klao muslimane, pa poslanik alejhi selam zove Zubeira i kaže mu: kum ilejhi ja Zubeir. Kaže: idi, drži ga Zubeir. Kaže: Ez-Zubeir je bacio svoju sablju, popao se na jednu uzvisinu i kao panter zaskočio tog kafira i ubio ga golim rukama. Neprijatelji su jednostavno bježali od njega. Nije imao na tijelu mjesta a da ga nije pogodila strijela, koplje ili sablja, sve u bitkama u kojima je učestvovao zajedno sa Božim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Nakon smrti Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je bio savjetnik halife Ebu Bekru, a također i Omeru radijallahu anhu. Omer ga, nakon što je on naslijedio Ebu Bekra, stavlja na čelo vojske koja se bori protiv otpadnika i murteda. Bio je na Jermuku također. Tu je i teško ranjen. Poslije toga, a za vrijeme Omera radijallahu anhu, osvojen je i Kuds, gdje je također učestvovao Ez-Zubeir. A zatim ga opet Omer radijallahu anhu šalje u Egipat da pomaže Amru ibnul Asu, koji je bio tamo namjesnik. Tamo se opet u jednoj čuvenoj bici u Babilonu uspio popeti na babilonsku tvrđavu, onako u napadu dok su muslimani bili, i otvoriti vrata da bi muslimani ušli u tu tvrđavu i osvojili je. Kada je Omer radijallahu anhu umro, ostavio je Ez-Zubeira sa još petoricom u Šuri da izaberu halifu iza njega. Ez-Zubeir je priznao Osmana radijallahu anhu kao halifu. Kada se desilo ono što se desilo sa Osmanom, šalje svoga sina Abdullaha, isto kao što je poslao i Alija svoje sinove Hasana i Huseina, da brani Osmana. Nakon smrti Osmanove priznaje Aliju kao halifu. Međutim, tu se dešava sad jedno fitne. Ajša radijallahu anha i neki od ashaba smatrali su da Alija treba da osveti smrt Osmana radijallahu anha. Alija radijallahu anhu opet smatrao je da se protiv muslimana ne smije ići sabljom, nego u krajnjoj nuždi.
nakon opomene, nakon savjeta i tako dalje, i želio je da se izbjegne prolijevanje muslimanske krvi i zbog toga nije išao u osvetu nakon smrti Osmana radijallahu anhu. Tako je došlo do toga da se okupi jedan broj ashaba na čelu sa Ajšom radijallahu anha, koji nisu volili od Alije da Alija ćuti na Osmanovu smrt. Alija radijallahu anhu je pokušao da razgovara sa mnogima od tih ashaba, ali je na koncu bio primoran da sakupi vojsku i da se bori sa onima koji hoće borbu protiv njega, kao halife koji je bio zakonski ustoličen, koga su priznali ashabi, i susreću se dvije vojske. Alija prije bitke opet pokušava da izbjegne sukob, pokušava sa razgovorom. Ez-Zubeir, koji je bio na strani Ajše sa Talhom radijallahu anhu, nije poslušao i dolazi, dakle, na mjesto bitke, a onda Alija hoće da se vidi sa njim lice u lice. I stvarno uspio je da dođe i da razgovara sa Ez-Zubeirom. Pričao mu je Alija dugo, tražeći da se povrati. I Alija mu navodi jedan slučaj iz njihove istorije, pa mu kaže i pripovijeda. Naime, rekao mu je Alija radijallahu anhu: Tezkur, ja Zubeir, jevme marartu maha Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, vehuva muttakijun ala jedik. Fasallama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, vabahike ilaj, summa ltefete ilajke faqale lak, ja Zubeir, innaka tuqatilu aliyan wa anta lahu zalim, ej inna aliyan ala haqqin walau qatalahu al-akharun. Kaže, sjećaš li se Zubeira? Kaže, kada smo bili jednom prilikom, kaže, ja sam prošao pored poslanika alejhi selam, a on je bio naslonjen na tvoju ruku. Posalamio sam se s Božim poslanikom i on mi se nasmiješio, a zatim se okrenuo tebi i rekao ti: Zubeire, ti ćeš se boriti s Alijom, ili ti ćeš se boriti protiv Alije, i ti ćeš time biti zulumčar, dakle, nećeš biti na istini u tome smislu. Dakle, Alija će biti tada u pravu, makar ashabi se budu borili protiv njega. Vahuna kale Zubeir: Allahumme na'am. فقال علي: فعلى ما تقاتلني؟ اي لم يعد سبب للقتال طالما ان الحق الى جانبي من قبل ان تقع الحوادث هذه. Pamu kaže sada Zubeir, koji ga je saslušao, kaže: tako mi Boga, to je istina, bilo je tako. Pa mu kaže Alija: pa dobro, kad je istina to, pa zbog čega sad se boriš? Zašto hoćeš da se boriš protiv mene? Kaže, kad nema više razloga za to, prije svega, dakle, na mojoj strani je istina i pravo, još od ranije, pa zbog čega borba? I kaže njemu, tada je Zubeir, koji je shvatio: nesituha, wallahi, lav zakertuha, ej, min qablil mahrake, ma kharajtu ilayk, wala qataltuk. Pa mu kaže Zubeir: bio sam to zaboravio, bio sam zaboravio taj događaj, a kaže, da sam se sjetio prije, ne bih izašao u ovu bitku i ne bih došao. I Zubeir iza toga razgovora sa Alijom radijallahu anhu povlači se. Povlači se. Allah dželešanuhu i meleci su svjedoci, a također i poznati ashabi, između njih Ammar ibn Jasir, Abdullah ibn Abbas i drugi, da se Ez-Zubeir ražalostio zbog toga što je došao tu i povratio se i okrenuo se da ide u Medinu. Vi znate da su Omer i Osman ubijeni također. To nije tada zaobišlo ni ovoga šehida. To je bio Ez-Zubeir, poslanikov alejhi selam učenik i pomagač.
kao i Talha, dakle dvojica učenika i dvojica pomagača Božijim poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Usto je Zubeir je bio od rođene tetke Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedan od izdajnika islamskog ummeta, Amr bin Jarmuz ili Jurmuz et-Tamimi, krenuo je za Zubeirom, sačekao ga na jednom mjestu da pođe klanjati namaz, i dok je Zubeir bio namazu, a bio je okrenuo da ide u Medinu, ubio ga je s leđa, i tako je Zubeir završio kao i priješnji ashabi koji su bili obveseliti džennetom, završio sa izdajničkim nožem u leđima dok je klanjao namaz. Ovaj Amr poslije je vidio šta je uradio, pokušao je sakriti tijelo, zakopao ga je, uzeo je njegov prsten, njegov konja i otišao. Ali kad je čuo radijallahu anhu zato da je ubijen Zubeir, obuzela ga je neizmjerna žalost. Rasrdio se i dok su suze kapale iz očiju ovog džennetlije, usne su izgovarale: Beširu katile Zubeir bin nar. Obveselite onoga koji je ubio Zubeira da će biti u džehennemskoj vatri. Donešena je sablja, ali sablja koja je isukana na njega kao halif, i gleda u tu sablju i pred očima mu prolaze sve one bitke u kojima je učestvovao Zubeir sa ovom sabljom uz Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A onda govori i kaže: Inne hada sejfun talema farađal kerban Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam rahimallahu Zubeir wa radijan wa gafara leh. Kaže, ova sablja koliko puta je izvukla poslanika alaihi salam iz teškoće. Neka se Allah dželešanu smiluje Zubeiru, neka bude zadovoljan sa njim i neka mu oprosti. I tako, zaista onaj koji ubije ashaba kome je obećan džennet, ne zaslužuje ništa drugo nego da ode u džehennem. Ovako završio je Zubeir bin el-Awwam, mladić koji u 16. godini prima islam, koji tada doživljava teške muke i azab od svojih i svoje porodice. Odlazi u Abisiniju, poslije u Medinu kao muhađir, i u bici na Bedru ubija svoga amidžu Nofela koji je ratovao protiv muslimana. Čuvao je Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem na Uhudu svojim tijelom od strela i kopalja. Bio je oženjen Esmom, čerkom Ebu Bekra, koja mu je rodila također jednog heroja koji se zvao Abdullah radijallahu anhu. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je obveselio džennetom još za njegovog života. Bio je na čelu vojske koja se borila protiv murtata ili murteda koji su ostavili islam. I na koncu, nakon što je bio pošao na Aliju radijallahu anhu, izlazi iz te vojske i vraća se u Medinu i biva na tom putu ubijen. To je bio Zubeir bin el-Awwam, koji je poginuo i preselio šehidom u 64. godini svoga života. Allah dželešanu ga nagradio džennetom, a također i nas. I molimo Allaha dželešanu da budemo negdje u društvu tih ashaba, s Ebu Bekrom, sa Omerom, sa Osmanom, sa Alijom, sa Talhom i Zubeirom i ostalim ashabima kojima je obećan džennet još za njihovog života. Amin ja rabbel alamin. Sad nastavljamo